Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće u jednodnevnoj poseti Ženevi sutra 8. novembra, gde će učestvovati na skupu strateški dijalog o Zapadnom Balkanu u organizaciji Svetskog ekonomskog foruma. Tokom posete Vučić će imati odvojene susrete sa predsednikom i članom upravnog odbora Svetskog ekonomskog foruma Bergeom Brendeom, direktorkom za regionalne strategije Evropu i Evroaziju i članom Izvršnog odbora Svetskog ekonomskog foruma Martinom Larkin. Predsednik će se sastati i sa predsednikom Evropske banke za obnovu i razvoj Sumom Čakrabartijem. Vlada Srbije donela je odluku o emisiji dugoročnih državnih hartija od vrednosti na međunarodnom finansijskom tržištu kojima će biti pribavljena najpomoljnija finansijska sredstva za zamenu skupljeg duga koji dospeva na naplatu 2020. godine. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sastala se sa delegacijom kineske kompanije Power China Railway Construction, koji predvodi Ren Liji, potpredsednik kompanije, i sa njima razgovarala o infrastrukturnim projektima koje zajednički realizuju sa ministarstvom. Poligonska nastava iz oblasti bezbednosti saobraćaja organizovana je u najmlađoj osnovnoj školi u Staropazovačkoj opštini u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi. Kakva je uloga dece pešaka u saobraćaju, kako treba da se ponašaju deca biciklisti, koje su opasnosti upotrebe mobilnog telefona kod dece pešaka i u toku vožnje, samo su neke od vežbe koje su demonstrirali učenici 8. razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi za đake nižih razreda u saradnji sa policijskim službenicima u Staroj Pazovi. Učenicima škole demonstrirane su navedene situacije sa akcentom i na opasnosti koje vrebaju prilikom igre na površini pored kolovoza, a zaključak ove poligonske nastave je da deca znaju pravila, ali ih slabo primenjuju. Nadležni ističu da će ove aktivnosti biti sprovedene i u ostalim školama na teritoriji opštine. Predavanje pod nazivom Pazovačka opština crtice iz najstarije prošlosti održano je u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova. Kako su izgledala naselja Staropazovačke opštine u srednjem veku samo je jedno od pitanja koje pokreće predavanje muzejskog savjetnika u Zavičajnom muzeju u Rumi Đorđa Boškovića, koji je pred staropazovačkom publikom predstavio crtice iz najstarije prošlosti ovog podneblja. Interaktivno predavanje izazvalo je interesovanje publike, a pored iskusnih historičara i istraživača prisustovali su i učenici Staropazovačke gimnazije. Potrošači električne energije u ulici Fruškogorskoj Jana Kolara u Staroj Pazovi sutra 8. novembra zbog najavljenih elektromontažnih radova neće imati struju u vremenu od 9 do 12 sati. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić obeležit će dan ustanove sutra 8. novembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 13 časova, dok je u 18 časova zakazano obeležavanje dana osnovne škole Boško Palkovljević Pinki takođe u pozorišnoj sali. Tokom ove nedelje na teritoriji Staropazovačke opštine zakazane su projekcije 96-minutnog filma Ekipa, koji je nedavno premijerno prikazan pred beogradskom publikom. Posle Staropazovčana i Novopazovčana, ovu komediju Starobanovčani mogu pogledati u dva termina, u petak i subotu 8. i 9. novembra od 18:30 i 20:30. Cena karte iznosi 250 dinara. Šahisti Sremca iz Vojke postigli su istorijski uspeh plasmanom u drugu ligu Srbije. Grupa Vojvodine ekipa iz Vojke, takmičenje u Sremskoj ligi u konkurenciji 10 ekipa, završila je na prvom mestu osvojivši 21 meč bodi, 32 poena, i to posle velike i neizvesne borbe do poslednjeg ligaškog kola. Iza sebe Vojčani su ostavili renomirane rivale Staru Pazovu i Banovce Dunavi, Starih Banovaca. Zlatnim slovima u klubsku istoriju upisani su sledeći šahisti: intermajstor Dragan Radulović, velemajstor Uroš Petakov, majstor Nikola Gajin, majstorski kandidati Petar Đurđević, Dragan Ivković, Miloš Rastović, Miroslav Grujić, Ljubomir Lazić i Dragoljub Jakšić, kao i prvokategornik Željko Skopljak. Sutra u većem delu dana promenjivo oblačno sa dužim sunčanim periodima. Vetar u većini krajeva slab istočni i jugoistočni, jutarnja temperatura od 6 do 11 stepeni, najviša dnevno od 15 do 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti i vama hvala na pažnji i prijatno.